Pozdravimo tabor Dolina Lakuha. Ovo je prva sloda na teče. Ovo su naši prijatelji. Sretno momci na pobjedi. Svi navijači su stigli. Vidjet ćemo kako će proći Kačenje. Prvi juna. Žestoki, vidite već kako brzo reaguju dolje, hoće li ih moći zakačiti? Brat Pedro Stević iz Bijeljine, Tiva u Melinu. I ne razvaja se od Dušanića. Au, grena, grena, grena! Glavi Leviću! Šta radi Riđo? Riđo! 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 Sad žestoko pritježe. Ljubiša i mladi u ovoj stižu. Evo go propustite Melino. Ajmo podržati Melića sada. Šta radi vještjak ljudi? Vira. Samo 24 nazad. Sad je trebao i trkati, sad važe, sad je... Sad je... Drugi jer ide pol. Goli Meliću, goli Haliću! Sad je žestoko! Metri odlučuju! Još malo! Drugi su oni. Sad su, aha. Ovi bil se drva u oko šupu. Evo ga! Aplauz po